januar Međunarodni dan sjećanja na Holokaust. Ali kao što znamo, u Srbiji se slavi radosni dan Svetog Slave i mi smo mislili da je potrebno odvojiti jedan poseban trenutak za preko 6 miliona nevinih žrtava, Jevreja, preko bezbroj stotina hiljada srpskih žrtava, romskih i mnogih drugih. Stoga smo večeras odlučili da se sjećamo, da zapravo krenemo od vremena kada je život bio lijep, pa ćemo proći kroz katastrofu rata, otpor, smrt, tugu, bol, ali ćemo završiti optimizmom i kompozicijom koja se zove Wonderful World, s obzirom da je svijet ipak lijep.